Beograd i Srbija predstavit će se kao domaćini specijalizovane izložbe Expo 2027 tokom olimpijskih igara u okviru Srpske kuće u parku La Villette u Parizu. Zahvaljujući temi Igre za čovečanstvo, sport i muzika za sve, organizatori Expo 2027 očekuju veliko interesovanje javnosti okupljene u Parizu, navodi se u saopštenju preduzeća Expo. Ministarstvo privrede objavilo je javni poziv za učešće u postupku javnog prikupljanja ponuda sa javnim nadmetanjem radi prodaje kapitala Jugoslovenskog rečnog brodarstva sa sedištem u Beogradu. Početna cena za prodaju kapitala iznosi 29,2 miliona evra. Prema objavi ministarstva, pravo na učešće u postupku imaju domaća pravna lica koja ispunjavaju kvalifikacione uslove, uključujući ostvareni poslovni prihod od najmanje 2 milijarde dinara i posjedovanje najmanje 15 registrovanih teretnih potisnica. Rok za podnošenje prijava je 13. avgusta, ponude će biti otvorene dan kasnije. U najnovijem izveštaju Evropske komisije za putovanja o trendovima u drugom kvartalu ove godine, Srbija je ostala vodeća evropska destinacija po stopi rasta dolazaka i noćenja stranih gostiju u odnosu na period pre pandemije, izjavio je državni sekretar u Ministarstvu turizma omladine Uroš Kandić. Među razlozima za brzo oporavak i konstantan rast stranih turista u Srbiji, Evropska komisija za putovanja navodi visoko učešće turista iz van Evropske zemalja, kao i povećanje broja direktnih letova u odnosu na period pre pandemije. Zvanični srednji kurs iznosi 117,07 dinara za 1 euro, objavila je Narodna banka Srbije. Italija je zaplenila 121 milion evra od kompanije Amazon Italia Transport, podružnice američkog online trgovca Amazona, zbog sumnje na utaju poreza. Finansijska policija u Milanu zaplenila je sredstva na temelju istrage Milanskog državnog tužilaštva, koje je utvrdilo da je kompanija dostavljala i pošiljke iz skladišta na odredište po izboru kupca putem dostavljača koji nisu bili njeni zaposleni. Time je firma izbjegla plaćanje visokih iznosa poreza i socijalnih doprinosa.